Što se tiče programa koji su predložili, koji su predložili ustanove, mogu da kažem da imamo ovako, Arhić učestvovati sa javni čas politike, političke prilike i neprilike u Pirotu 30. godina, to je 8. avgusta 19. sati, galerija će imati nekoliko izložba slika, Narodno pozorište, gdje ih obično kritikujem, ali ovo godine će imati nekoliko predstava, Hasanaginica 6. i 9. jula u Lončevom gradu, zatim predstava za glumice, još uvijek se nisu odlučili da će biti na Gradskom trgu ili u sali, Ludilo u dvoje 19. jula, to će biti u sali, zatim biblioteka ima nekoliko programa, Duhovi duš Drine, promocija romana Angeline Petrović 3. jula u 19. sati, zatim Mirjana Bobić-Mojsilović 11. jula u 19. sati, i intimni poetički svet Slobodana Đunića 27.8. također u 19. sati.